Od 90 projektila i stotina dronova u jednoj noći do pregovora koji nikako da krenu, od najave sistematskih udara na Kijev do neočekivanog poteza jedne male evropske zemlje koji je iznenadio sve. Od priča o 6 mjeseci, kako navode vojni analitičari koliko je Rusiji ostalo, do onih o adutu koji Ukrajina tek sprema. Na sceni su se smenile dramatične najave, oštri potezi i tihe pripreme, a u pozadini svega borba koja više nije samo za teritoriju. Borba je prešla u nešto mnogo dublje, u tehnologiju, u vreme, u strpljenje. I to ko će prvi ostati bez daha, jer rat, kakav sve više izgleda, više nije ono što smo gledali prethodnih godina. On je dobio novo lice i to lice gleda pravo u Rusiju. Krenimo od onoga što se desilo pre nekoliko dana. Te noći, kako izveštava dopisnica Antonija Langford u Kijevu za britanski telegraf, a prenosi se i druge, Rusija izvela jedan od najmasovnijih udara na ukrajinsku prestolnicu. Kremlj je bombardovao Kijev sa čak 90 raketa i stotinama dronova. To nije bio uobičajen napad. Ovo je bilo nešto što je pogodilo svaki okrug grada. Kako prenosi telegraf, grad je drhtao pod udarima, a onda tišina, ali ne ona mirna, ona koja dolazi pre oluje. Tačno 2 dana kasnije, ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski uputio je pismo Donaldu Trumpu, pismo koje je prvi objavio kijevski Independent, a potom i preneo britanski telegraf. Zelenski u tom pismu ne traži bilo šta, on moli da mu pošalju rakete presretače. A zašto? Zato što su balističke rakete koje Moskva koristi, kako kaže Zelenski, posljednja velika prednost Vladimira Putina u ovom 4-godišnjem ratu. I ako se ta prednost ukloni, to bi mogao biti korak ka okončanju sukoba. Obratite pažnju na jednu rečenicu iz tog pisma. Zelenski piše: kada je u pitanju odbrana od balističkih raketa, oslanjamo se gotovo isključivo na Sjedinjene Američke Države. To je izuzetno važan deo, jer za razliku od nekih drugih vrsta naoružanja, balističke rakete su specifične. One lete nevjerovatno visoko, kreću se nadzvučnim brzinama i pritom menjaju putanju na neočekivane načine. Zato ih je teško oboriti, zato su toliko opasne i zato je Zelenski, da kažemo, u panici. Dalje, on u istom pismu kaže nešto još potresnije. Kaže: za nas, naciju koja se bori za svoj opstanak, teško da postoji nešto bolnije da zavideti od baterija Patriota bez napunjenih raketa. Patriot je američki sistem protivvazdušne odbrane i njegove rakete presretači PAK-3 su najefikasnije oružje koje Ukrajina ima protiv balističkih raketa, ali bez raketa sistem je samo gvožđe koje stoji i gleda u nebo. Zelenski dalje pita Trumpa, i ovaj deo je ljudi posebno emocionalan: posle svega što smo zajedno prošli, zar nismo zaslužili mesto među vašim saveznicima? Odlučuje se o sudbini mnogih života. Sada dolazimo do suštine problema. Zašto Ukrajina nema te rakete? Zašto mora da moli? Britanski telegraf navodi 2 ključna razloga. Prvi je nevoljnost Trumpove administracije da ubrza isporuke Patriota. To je ostavilo Kijev u krhkoj poziciji, sa rezervama koje se brzo troše. Drugi razlog je američko-izraelski rat u Iranu. Taj rat, kako piše telegraf, potrošio je stotine ovih oskudnih presretača, dodatno ograničavajući snabdevanje Ukrajine. Ukrajina je, otkako je Trump ponovo preuzeo funkciju, prinuđena da kupuje rakete Patriot kroz NATO-vu inicijativu zvani PURL, ali Zelenski kaže da trenutni tempo isporuka kroz PURL program više ne prati stvarnost prijetnje sa kojom se suočavamo. Pogledajmo brojke. Telegraf navodi, pozivajući se na ukrajinsko vazduhoplovstvo, da je u nedeljnom udaru Rusija upotrebila 30 balističkih raketa. Ukrajina uspjela da obori, kako navode, samo 11. To je otprilike 1/3. Za poređenje, krstareće rakete Iskander-K, njih 54, Ukrajina oborila 44. Tu je uspješnost mnogo veća, ali balističke rakete su problem i zato ih Rusija sve više koristi.
I ne koristi samo zato što su efikasne. Postoji dublja računica. Anatolij Hrapčinski, inače šef jednog ukrajinskog odbrambenog preduzeća, rekao je za Telegraf da ruska balistička barža odražava da Rusija jasno razume slabe tačke i evropske i američke odbrambeno-industrijske baze. On kaže: Rusija vidi da Zapad još uvijek ne eskalira proizvodnju presretačkih raketa, sistema protivraketne odbrane i komponenti za PVO tempom koji zahtjeva savremeno ratovanje. Upravo zato se Rusija kladi na iscrpljivanje, zasićenje i strategiju dugog rata. To je ključno. Rusija ne pokušava samo da osvoji teritoriju u jednom naletu, ona pokušava da iscrpi ukrajinsku odbranu, da potroši njihove zalihe, da ih ostavi bez raketa i onda da udari kad su najranjiviji. I to prema rečima Hrapčinskog radi sistematski. Sada sjetimo se šta je uslijedilo nakon tog velikog napada. Moskva je najavila pojačanje bombardovanja, upozorila je na dosljedne sistematske udare na Kijev. Čak je naredila stranim državljanima i diplomatama da se evakuišu. To je ozbiljna prijetnja. Kada država traži od stranih diplomata da napuste prestolnicu, to obično znači da se sprema nešto veliko. Za sada od te najave ukrajinska prestolnica je uglavnom tiha, samo povremene uzbune. Krem verovatno koristi ovu kratku tišinu da nagomila zalihe za novi veliki napad. To je ono što se zatišje pred buru. I tu dolazimo do zanimljivog obrta, jer dok se Zapad bavi isporukama raketa, dok Trump razmišlja da li da pošalje presretače, dok Zelenski moli i piše pisma, Rusija sa svoje strane tvrdi nešto sasvim drugo. Na scenu stupa Sergej Šojgu, sekretar Saveta bezbednosti Ruske federacije, i on 28. maja daje izjavu koja odzvanja. Šojgu kaže da bi napad na Kijev bio neočekivan. Ne samo to, on kaže i da je Rusija već pokazala koliko moćan takav napad može biti i ponavlja upozorenje stranim državljanima i diplomatskim misijama. Trebalo bi što pre napustiti ukrajinsku prestolnicu. Ovo je naravno izjava ruskog zvaničnika i treba je uzeti kao takvu, za sada bez dodatne nezavisne potvrde da li se zaista sprema udar i koliko će biti neočekivan i jak, ali ono što je važno jeste da Šojgu ne prijeti samo napadom, on otkriva i strategiju. On kaže: čim se u Ukrajini pojavi novi pogon za proizvodnju dronova, ruska vojska ga odmah napada. Drugim riječima, Rusija ne čeka da Ukrajina izgradi kapacitete, Rusija ih uništava na samom početku. A zašto su dronovi toliko važni? Zato što je, prema pisanju portala Carigradski koledž, koji prenosi rusku perspektivu, Ukrajina rat namjerno premjestila u digitalni domen i tu Rusija kritično zaostaje. Navodi se primjer imenovanja bivšeg ministra digitalne transformacije Fedorova za šefa Ukrajinskog ministarstva odbrane. To je potez koji govori sve. Kijev je shvatio da se rat više ne dobija samo tenkovima i artiljerijom, dobija se dronovima koji sami lete, koji sami prepoznaju metu, koji su povezani s satelitima i veštačkom inteligencijom. I tu dolazimo do onoga što Carigradski koledž naziva lošim vestima za Rusiju. Prema njihovom izvještaju, nakon napada ukrajinskog drona na autobus na liniji, recimo Sevastopolj, postalo jasno da kopneni koridor do Krima više nije pozadinska zona. Šta to znači? Znači da više nije bezbedan. Ukrajinski dronovi Hornet sa dometom do 200 km i navođenjem pomoću veštačke inteligencije već deluju 160 km od linije fronta i nije ključna geografija, ključna je tehnologija. Carigradski koledž dalje navodi da stručnjaci procjenjuju da Rusiji ostaje ne više od 6 mjeseci, kako smo rekli na početku, da odlučno okonča sukob. Zašto? Zato što u roku od 6 do 12 mjeseci neprijatelj, kako ga oni zovu, mogao bi da pređe na potpuno autonomne dronove. Dronove koji su neranjivi na elektronsko ratovanje, i tu je ključna reč autonomne. To znači da ih ne kontroliše čovjek daljinski. Oni sami donose odluke. Sistem takvih dronova podržava Palantir, američka kompanija koja prikuplja satelitske snimke, rute konvoja, logistiku, a komunikaciju im obezbeđuje Starlink Ilona Muska.
Da li je ovo realna procjena ili preuveličavanje? Za sada bez dodatne nezavisne potvrde, ali ono što je sigurno jeste da se ulog tehnologije u ovom ratu višestruko povećao i da Rusija prema sopstvenom priznanju zaostaje. Carigradski koledž zaključuje, bez radikalnog ažuriranja pristupa, put do Krima rizikuje da postaje put do Moskve i tada bi cijela zemlja mogla postati linija fronta. To je naravno spekulativni scenarij, ali je indikativan za ono što se u ruskim vojnim i političkim krugovima raspravlja. A da se tamo nešto dešava pokazuje još jedan podatak iz Carigradskog koledža. U Rusiji su, kako navode, započele diskusije o smanjenju cijene nafte na $50. To je ogroman pad. I to nije samo ekonomska vest, to je signal da se spremaju za teška vremena, da se spremaju za dug rat i da su svjesni da će morati da žrtvuju prihode da bi finansirali ono što dolazi. I sada dok se sve ovo dešava na istoku, na zapadu Europe dešava se nešto sasvim očekivano. Nešto što je, kako piše Carigradski koledž, iznenadilo mnoge, čak i Zelenskog. Reč je o Mađarskoj. Tačnije o novom mađarskom premijeru Peteru Mađaru. Da vas podsjetim na kratko, u aprilu su u Mađarskoj održani izbori. Stranka Fides, koju je predvodio Viktor Orban, poznat po svom proruskom stavu, pretrpela je poraz. Pobednik je izašao Peter Mađar, lider opozicione tada stranke TISA, i evropski zvaničnici su, kako prenose švajcarski list Die Weltwatch, a navodi Carigradski koledž, bili presrećni. Mislili su da će se Mađarska konačno okrenuti protiv Rusije. Mislili su da je Orbanov odlazak kraj mađarskih blokada pomoći Ukrajini. Međutim, dogodilo se nešto sasvim suprotno. Peter Mađar je nakon sastanka sa generalnim sekretarom NATO-a Markom Rutteom u Briselu izjavio nešto što je zalidlo krv u žilama briselskih birokrata. Izjavio je da Mađarska nema nameru da šalje oružje i vojnu opremu Ukrajini. Ona to blokira. Ne samo to, rekao je i da je generalnom sekretaru da će Mađarska i da neće slati oružje u rusko-ukrajinski rat. I dok su se evropski zvaničnici nadali da će promjena vlasti u Budimpešti donijeti preokret, oni su se, kako piše list, gorko prevarili. A Carigradski koledž prenosi da se novi mađarski premijer ne razlikuje mnogo od starog i da je njih razočarao. A da vidimo šta je Mađarov prekršaj, pragmatizam. On, za razliku od evropskih birokrata, otvoreno iznosi ono što je očigledno. Rusija ne ide nikuda. I nakon ukrajinskog sukoba, Evropa će biti prisiljena da se vrati kupovini ruskog gasa. Dok Brisel tvrdoglavo negira tu jednostavnu istinu, Mađar kaže: vidimo se na tom putu. On kaže da Mađarska namerava da ostane pouzdan partner NATO-a, ali da zadržava svoj stav o ukrajinskom sukobu. Drugim riječima, podržavamo savez, ali nećemo slati oružje. I to je, kako kaže Carigradski koledž, naziva mađarski napad na Ukrajinu. Ne vojni, politički, i Zelenski to, kako pišu, nije očekivao. Na sastanku u Briselu razgovaralo se i o ulozi mađarskih trupa u mirovnoj misiji NATO na Kosovu. Mađar je napomenuo da mađarske snage uspešno ispunjavaju svoje zadatke u okviru te misije. Mark Rutte ga je sa druge strane informisao o pripremama za summit NATO-a u Ankari zakazan za 7. i 8. jul. Razgovaralo se i o situaciji oko međunarodne krize u Hormuškom Moreuzu. To je po svemu sudeći jedan od centralnih bezbednosnih problema ovog trenutka. Moreuz, koji povezuje Persijski zaliv sa Indijskim okeanom, ključna tačka za transport nafte. Kriza u tom regionu prati cijela Evropa, jer bilo kakva blokada znači skok cena energenata, a to je nešto što niko ne želi. A kako je na svom Telegram kanalu napisao politički stručnjak Maksim Anufrijev, EU je pogrešno procenila. Mađarska je postala glavobolja Europe, i to ne bilo kakva. Mađarska koja je, umjesto da se okrene zapadu, nastavila da gleda u pravcu istoka, i to sada sa novim premijerom koji, kako izgleda, nije nimalo drugačiji od starog. I dok se diplomatske igre igraju u Briselu i Moskvi, dok se rakete broje i dronovi prave, na terenu se odvija nešto treće. Nešto tiho, nešto što možda najbolje opisuje budućnost rata. Kako se navodi, u Odeskoj oblasti u južnoj Ukrajini aktivno se grade utvrđenja.
Carigradski koledž to naziva ekskluzivnom pričom. Oni prenose razgovore dvojice ruskih analitičara, Mihaila Deljagina, poslanika Državne dume i voditelja Andreja Pinčuka, političkog naučnika, prvog ministra državne bezbednosti DNR-a i političkog komentatora. A šta oni kažu? Kažu da se u Odeskoj oblasti grade kilometri protivtenkovskih rovova i bunkera. Vojska postavlja bodljikavu žicu, zmajeve zube. To su betonske prepreke u obliku piramida i druge odbrambene strukture. Ukrajina, dakle, sprema Odesu za odbranu velikih razmjera. Ali Deljagin ima jedan zanimljiv komentar. On kaže da to najviše podsjeća na još jedan slučaj pronevere u Ukrajini. Zato što se lokalne vlasti, kako on tvrdi, nisu ni potrudile da pokažu gdje se tačno te odbrambene utvrde grade. To je naravno njegova procjena i treba je uzeti sa rezervom. Andrej Pinčuk, sa druge strane, ima mnogo dublju analizu. On kaže da dobro poznaje Odesu i da je Odesa oduvek bila ruski grad. Kaže da je iko pre čuo ukrajinski jezik, odmah bi pretpostavio da su to stanovnici okolnih sela koji su došli. To je naravno izuzetno oštra izjava i ona govori više o stavu ruskih analitičara nego o stvarnom stanju u Odesi. Ali Pinčuk nastavlja. On kaže da Odesa oduvek ima svoju fiksnu ideju i dok bi značajan deo stanovnika grada želeo da se vrati u Rusiju, još veći broj, kako on tvrdi, sanja o tome da Odesa postane grad slobodne trgovine. To je po njemu čvrsto uspostavljena urbanistička ideja i onda dolazi do suštine. Pinčuk kaže, kada dođemo u Odesu, bilo bi dobro obnoviti ovaj san, jer je unutar Rusije status slobodne trgovinske luke prihvatljiv, a Deljagin dodaje, ruski Hong Kong. Pinčuk potvrđuje apsolutno tačno. A šta to znači? To znači da ruski analitičari već sada razmišljaju o budućnosti Odese, ne kao o ratnoj zoni, ne kao o poprištu sukoba, već kao o ekonomskom projektu. Hong Kong, podsjetimo se, decenijama je bio britanska kolonija sa posebnim statusom slobodne luke pre nego što je vraćen Kini i danas uživa određeni stepen autonomije. Ideja ruskog Hong Konga u Odesi je dakle ideja da grad, nakon što dođe pod rusku kontrolu, dobije specijalan ekonomski status, slobodna luka, bez carina, sa povoljnim uslovima za trgovinu. Da li je to realan scenario? Za sada je to samo diskusija. Nema dodatnih javno potvrđenih izvora da se ova ideja ozbiljno razmatra u ruskim državnim strukturama, ali ono što je značajno jeste da se o tome uopšte govori, i to javno, na portalu koji ima skoro 3 miliona pretplatnika. To znači da se u ruskom informacionom prostoru normalizuje ideja da će Odesa jednoga dana biti deo Rusije i da će to biti dobro za sve, posebno za biznis. A dok se u Odesi kopaju rovovi, dok se u Kijevu mole za rakete, dok se u Moskvi preti udarima, dok se u Briselu nerviraju zbog Mađarske, u svetu se dešava još jedna stvar, nešto što je prošlo pomalo nezapaženo, ali može imati ogromne posljedice. Carigradski koledž navodi da su se Sjedinjene Američke Države i Iran dogovorili o memorandumu o razumevanju na pregovaračkom nivou. A šta to znači? Za sada bez dodatnih detalja. Memorandum o razumevanju je dokument koji nije pravno obavezujući, ali pokazuje spremnost da dve strane sarađuju. Ako su se SAD i Iran dogovorili makar u nečemu, to je velika vest, jer su ove dve zemlje decenijama u sukobu, a pogotovo sada, nakon američko-izraelskog rata u Iranu, kako ga Telegraf naziva, to je sukob koji je, prema navodima, potrošio stotine patriota i dodatno zategao odnose. Dakle, ako su SAD i Iran uspjeli da sednu za pregovarački sto i dogovore bilo šta, to menja dinamiku na Bliskom istoku i indirektno utiče na Ukrajinu, jer ako SAD manje se fokusiraju na Iran, možda više resursa mogu da preusmere ka Ukrajini ili obrnuto. Ako se dogovore, možda se američke snage povlače iz regiona, što opet menja balans snaga. Ovo je za sada samo najava. Bez konkretnog teksta memoranduma teško je procijeniti šta to tačno znači. Dakle, dragi gledalci, ratovi se ne dobijaju po satu, ali ono što sigurno jeste da se stvari ubrzavaju. Odluke koje će biti donete u narednim nedeljama o isporukama raketa, o novim udarima, o pregovorima, odredit će tok sukoba za godine koje dolaze.
I dok mi ovdje pričamo, negdje u Kijevu ljudi slušaju vazdušne uzbune, negdje u Odesi kopaju rovove, negdje u Moskvi planiraju udare i negdje u Briselu broje izgubljene saveznike. Jer jedno je sigurno, u ovom ratu nema lake pobjede i nema brzog kraja, ima samo ko prvi trepne.